Otkrivanjem ploče na glavnom ulazu Prirodno-matematičkog fakulteta u Banja Luci svečano je obilježen završetak rekonstrukcije zgrade fakulteta, čiji je cilj podizanje energetske efikasnosti. Prisustvovali su između ostalih gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić, resorna ministarka Srebrenka Golić i rezidentna predstavnica UNDP-a Bosne i Hercegovine Sezin Sinanoglu. Golićeva i Sinanoglu potpisale su sporazum o zajedničkoj realizaciji projekata energetske efikasnosti u osnovnoj školi Mladen Stojanović Laktaši i Univerzitetskoj bolnici Foča. Vrijednost projekta je 2,2 miliona maraka. Ovdje pod jedan krovna konstrukcija u potpunosti zamijenjena, termički izolovan objekat, termički je izolovan i okolo objekat, promijenjena je stolarija, promijenjena su rasvjetna tijela, znači postavljena LED rasvjeta, zatim radijatorski ventili također, oni su zamijenjeni, a što je najbitnije, prešli su sa fosilnih grijanja na obnovljive izvore grijanja. Ali ono što je mnogo bitnije u svemu ovome jeste da je fakultet uspio i sada će kroz ove mjere energetske efikasnosti uspjeti da kreira uštede koje su do sada bile spaljivane i odlazile u vazduh zato što su se novci trošili na nabavku veoma skupog goriva za grijanje. Sada će fakultet moći da ušteđene novce, ušteđena sredstva uloži u obrazovanje, i to naročito u obrazovanje i naročito u prirodne nauke.